ti bi trebalo da si sigurno srpski igrač koji je najduže igrao profesionalno. Tu sad postoji konkurencija sa nekim igračima kao što su Schmidt iz Kola. Da, pa po internetu, po Googlu, Oskar Schmidt ima 29 sezona. Eto, kao i meni, tako da to je neki svetski rekord. Ali zvanično je to, a sigurno od naših, ili sa naših prostora, regiona, što se kaže. Ili Srbije, da, je najduža. E sad, ima tu možda neki drugi rekord, gde sam najstariji, aktivni isto igrač. Sad punim 46 na Svetog Savu, 27. januara.